Dame i gospodo, uvaženi ministre Kavariću, drage ekscelencije, dragi prijatelji, u ime komunikacionog tima Savjeta za članstvo u NATO Vlade Crne Gore i u svoje ime želim da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu na ovaj današnji skup pod nazivom Kod NATO ili Kod NATO, koji će poseban akcenat staviti na proces kodifikacije proizvoda po NATO standardima i značaj koji ovaj proces ima na razvoj privrednog sektora. Ujedno, ovo je prilika kako za razmenu iskustava sa predstavnicima crnogorskih firmi koje su kodifikovale proizvode, tako i za upoznavanje sa iskustvima država članica NATO-a te značajem koji podrška bankarskog sektora ima za razvoj privrede. Ovo je i prilika da se uspostave međusobni odnosi i osnaži buduća saradnja različitih društvenih aktera. Članstvo Crne Gore u Severnoatlantskom savezu je jedan od vladinih prioriteta. Posvećenost integracijama u NATO i Evropsku uniju je rezultat jasnog opredeljenja da su integracioni procesi jedini pravi odgovor na izazove koji su pred nama, kao i okvir za nastavak reformskih procesa i njihov dugoročni efekat. Imajući u vidu da je članstvo Crne Gore u NATO pitanje od nacionalnog interesa, krajem prošle godine započet je proces širokog javnog dijaloga u koji su uključeni predstavnici svih društvenih segmenata. I današnje okupljanje je jedna od aktivnosti koja se realizuje u tom pravcu, a u cilju informisanja, edukacije, razmjene mišljenja o pitanjima od značaja za građane Crne Gore. Nadamo se da će detaljnije upoznavanje sa procesom kodifikacije po NATO standardima biti prilika da se približi jedna druga, ali važna dimenzija Severnoatlantskog saveza. NATO je vojno-politički savez, ali i savez u kojem države članice koje dijele zajednički sistem vrijednosti ostvaruju i svoje ekonomske interese. Današnji skup je posvećen samo jednom od njih, kodifikaciji po NATO standardima koja omogućava plasman proizvoda i usluga na odbrambeno tržište NATO. NATO sistem kodifikacije nastoji iz potrebe da saveznici budu interoperabilni, odnosno da i u materijalnoj sferi govore jednim i svima razumljivim jezikom. Pored 28 država članica NATO-a i sistem koriste i druge države, tačnije njih još 38. Sistem kodifikacije proizvoda zahtijeva postojanje određene infrastrukture i informacionih sistema koji omogućavaju povezivanje svih država korisnica. Zahvaljujući donaciji Ministarstva odbrane Bugarske, isti informacioni sistem koji se koristi u procesu kodifikacije proizvoda danas koriste i Crna Gora, Srbija, Makedonija, Albanija. Time je dobijena korisnička grupa od 5 zemalja, ali i poseban vid partnerstva na Zapadnom Balkanu. Kodifikacija je neophodan uslov bez koga se ne mogu plasirati proizvodi na odbrambeno tržište NATO. Međutim, to nije i dovoljan uslov. Na menadžmentu kompanija je da svojim marketingom i inventivnošću ostvare prodor na to tržište. Od 2011. godine, kada je kodifikovan prvi proizvod u Crnoj Gori, nove tržišne potencijale su prepoznale vodeće crnogorske kompanije koje su kodifikovale svoje proizvode ili su započele proces kodifikacije. Nadam se da će današnje okupljanje prevashodno crnogorskim privrednicima približiti proces kodifikacije proizvoda i usluga po NATO standardima i značaja koji ovaj proces ima na razvoj privrede u cjelini. Pored razmjene iskustava sa crnogorskim privrednicima koji imaju viziju svog tržišnog nastupa i koji su već kodifikovali svoje proizvode ili započeli proces kodifikacije, crnogorskim privrednicima će priliku da se upoznaju sa jednim brojem kodifikovanih proizvoda koji dolaze iz država članica NATO-a i u neposrednom razgovoru razmijene mišljenja o samom procesu i benefitima koje on donosi. Dodatno, danas će biti održan i panel koji će privrednicima biti bliže predstavljeno kako je organizovan proces kodifikacije u Crnoj Gori, domaća i inostrana iskustva, učešću u procesu kao i značaj podrške bankarskog sektora za razvoj privrede. I dozvolite mi na kraju da se zahvalim svim predstavnicima ambasada država članica NATO-a, crnogorskim privrednicima i bankarima, svima koji sa svojim prisustvom pokazali spremnost da kroz neposrednu razmjenu mišljenja i ideja o ovoj temi doprinesete afirmaciji procesa kodifikacije i razvoja crnogorske privrede. I posebno želim da se zahvalim kompaniji Plantaže i vladi Kraljevine Norveške koji su finansijski podržali organizovanje ovog događaja kao jednu od niza aktivnosti koje doprinose javnom dijalogu o članstvu Crne Gore u NATO i svima koji su doprinijeli organizaciji ovog značajnog skupa.